Vremena je bilo dovoljno, no protraćeno i sada curi. Posljednji je trenutak za odluke nadležnih prije nego Bosna i Hercegovina ponovo ode na sivu listu Manivala. I dok evropski eksperti već održavaju sastanke, vrše procjenu stanja, ključni zakon iz ove oblasti o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorizma još nije usvojen. Sjednice Doma naroda nema na vidiku. Opozicija optužuje državnu koaliciju za političku trgovinu koja bi građanima Bosne i Hercegovine mogla donijeti samo novu financijsku nestabilnost. Siva lista FATF-a znači da je zemlja visok rizik za međunarodni financijski sistem. Takve zemlje su primjera radi Sjeverna Koreja, Iran, a vrlo moguće uskoro i Bosna i Hercegovina. Balkanski smo Dubaji za pranje novca i scenarij rizične zemlje za transakcije i investicije nam je izvjestan. Vijeće ministara krajem prošle godine usvojilo je zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma. Ubrzo ga je usvojio i predstavnički dom, niko nije bio protiv. Proces je stao u Domu naroda. Eksperti Manivala u Bosni i Hercegovini su do 28. februara, no čekati upravo taj datum da se usvoji zakon bilo bi prekasno. To bi značilo da mora biti usvojen mnogo prije jer on stupa na snagu 8 dana nakon objave u službenim novinama. Ja se iskreno nadam da će i Dom naroda shvatiti ozbiljnost situacije i da će sve stranke koje su podržale u predstavničkom domu, a podržali su svi, ja ne znam da iko bio protiv, isto to učiniti u Domu naroda.